prošle nedelje smo poslali zvaničan poziv i glavnom gradu i opštini Tuzli za održavanje informativnog sastanka, da zajedno usaglasimo aktivnosti. Prisutni su bili svi predstavnici opštine Tuzli, dok predstavnici zbog drugih raznih razloga nisu prisustvovali predstavnici glavnog grada. Tako da smo sa predstavnicima mi iz Ministarstva javne uprave, sa predstavnicima iz opštine Tuzli dogovorili i postat ćemo naravno i predstavnicima glavnog grada termin sljedećeg zvanične sjednice koje će se najvjerojatnije održati 8. maja i sa jasnim i dnevnim redom. Uglavnom tu će biti tački izbor predsjednika odbora i naravno usaglašavanje aktivnosti, plan aktivnosti. Da stvarno ne bi gubili vrijeme, mora i takva jedna tačka da dvije strane dogovore šta mogu unutar organizacijskog odbora riješiti, šta ne, već to ostaviti za arbitražu i da vlada već razmišlja o tome ako već ima takvi elemenata i da formira arbitražnu komisiju i da stvarno budemo to što mi težimo iz Ministarstva javne uprave, da odbor i jedan i drugi odbor koji je za glavni grad i ZETE, da i ovaj između glavnog grada i Tuzli, da je stvarno samo efikasan rad, što je i tekako bitno, jer vidimo da organizacioni odbor za između glavnog grada i opštine Tuzli nije funkcionisao zbog raznih razloga evo 2 godine. Tako da to će biti naša težnja i nadam se da ćemo nakon sastanka i sjednice zvanične koja će se održati početkom maja imati jasne, definisane puteve ka rješavanju ovog predmeta. Zahvaljujem. Jesu li vam se javili iz glavnog grada i šta su rekli? Naravno, jesu. Neko je zbog već preuzeti obaveza van države, neko je već na odmoru, ali mislim, to što smo mi zauzeli smo stav iz ministarstva jeste da po poslovniku u radu ovog organizacionog odbora svaka strana može poslati i predstavnika kao zamjenika člana predstavnika u ovom odboru, tako da nisu bili prisutni. Krivo mi je, stvarno želimo da organizacioni odbor stvarno bude efikasan. Time u vezi nadam se i siguran sam da će prisustovati narednom prvom tom jednom zvaničnom sastanku koji ćemo održati početkom maja. Smo nastavili, da kažem, sa radom, iako nismo završili sjednicu onako kako je bilo planirano zbog objektivnih razloga koje su naše kolege i članovi organizacionog odbora iz glavnog grada imali. Naime, dvoje od troje članova su van države službeno, tako da smo negdje postigli neki dogovor da odmah nakon praznika, drugi radni dan, odnosno 8. maja, nastavimo sa radom. Ono što je važno, konstatovali smo da sada možemo u punom sastavu raditi, jer imali smo promjena u dijelu rada organizacionog odbora kod predstavnika glavnog grada i Ministarstva javne uprave. Sad konačno imamo sve predstavnike, tu je nas 7 i možemo da finiširamo ovaj rad koji predugo traje. Znam da javnost očekuje odgovore, očekuju i građani i Tuzli i glavnog grada, ali evo, kao što vjerovatno znate, i građani sad opštine ZETE i oni čekaju naš dogovor i mi ćemo dati sigurno sve od sebe kao i do sad da dođemo do tog konačnog dogovora, pa kakav god bio. Većinu stvari smo negdje u načelu i dogovorili, ono što bude sporno delegirat ćemo da riješi arbitraža i da idemo dalje u interesu i građana opštine Tuzli, naravno u interesu glavnog grada, ali i države Crne Gore. Moramo pokazati da sistem funkcioniše, da možemo da donosimo odluke onako kako su definisane, jasno propisane zakonom. Imamo i poslovnik o radu ove komisije. Jeste nevjerovatno da mi 2 godine nismo mogli da se sastavimo. Razlog promjene u sastavu članova komisije iz glavnog grada i nekoliko puta njihov nedolazak. Ali evo, stiču se uslovi da konačno profunkcionišemo i da u narednom periodu, ja vjerujem,
sad u ovom proljećnom dijelu prije ljeta da ćemo doći do nekog i dogovora. A koji su vaši zahtjevi? I kažete nešto ste dogovorili, a nešto je, da kažemo, sporno. Jasno. Šta je to što je sporno? Mi imamo privremeni sporazum, jer prevashodno i ono što je najvažnije bilo cilj ovog odbora je da stvori uslove za funkcionisanje novonastale opštine. Mi imamo sporazum sa glavnim gradom na osnovu koji smo mi preuzeli dio imovine sa kojom upravljamo, formirali i javna preduzeća koja rade i obavljaju tu javnu funkciju koju je do u prethodnom periodu obavljali organi i službe glavnog grada. Ostaje da se utvrdi imovina, zajednička imovina, i da se nađe način, a postoji formula i za to da se napravi, je li, ta pravedna podjela. A koliko od imovine smatrate da pripada opštini Tuzi? Mi nemamo da smatramo neki iznos koji treba da bude, ali naravno postoje kalkulatori i kalkulacije za to, broj stanovnika, ukupan broj stanovnika koji je bio u momentu kada smo se izdvajali, teritorija koja se izdvaja i pravi se odnos, znači taj koji je za tu teritoriju i za taj broj stanovnika koji se odvaja, koja je ta imovina od ukupne, kažem, imovine. Znači i od imovine koja je na teritoriji naše opštine Tuzi i imovine koja je na teritoriji glavnog grada, je li sve to zajednička imovina koju su generacije prije stvarale zajednički. Pa kada se sve to uzme u obzir, koliko je to? Nama trebaju zvanični podaci. Ja ne volim da se bavim procjenama, struka mi je ta, znate, sam ekonomista po struci, tako da ne volim da nagađam. Komisija traži zvanične podatke koje ćemo na zvaničan način dobiti i na osnovu istih donositi sudove, odnosno odluke.